Početak suđenja za ubistvo Miloša Šakovića, koji je operativno važio za člana Kavačkog klana i slučajne žrtve Radivoja Jovanovića u bašti podgoričkog lokala Forum, odgođen je za 16. maj. To je sudija Biljana Uskoković uradila na zahtjev specijalnog tužioca Saše Čađinovića, koji je obavijestio sud da se razmatra potpisivanje sporazuma o priznanju krivice sa još nekoliko optuženih. Neki od njih su još ranije sporazumno priznali krivicu, ali među njima nema onih koji se terete da su direktno učestvovali i pomagali u zločinu. Ulano se radi o djelima, to je radi se o djelu stvarne kriminalne organizacije iz oblasti droga. Među njima nisu optuženi Dragoljub Četković, koji se tereti da je u novembru 2017. godine bacio bombu ispred kuće Safeta Toskića u podgoričkom naselju Konik, ali ni optuženi Marko Rnković, koji se tereti za rasturanje narkotika. Ja zastupanim Dragoljub Četković i Marka Rnkovića, mi nismo inicirali, niti ćemo za sad još uvijek inicirati tužilaštvo bilo kakve pregovore o zaključenju sporazuma o priznanju krivice. Prvom optužnicom obuhvaćeno je ukupno 19 osoba za više krivičnih djela, a kao počinilac dvostrukog ubistva označen je Marko Jovanović, kojem istražitelji ni nakon godinu od ubistva nisu uspjeli da uđu u trag. Zločin u samom centru Podgorice dogodio se 31. marta prošle godine, samo dva dana nakon što je u stravičnoj eksploziji bombe na Rimskom trgu stradao podgoričanin Dražen Čađinović. Istražitelji su nekoliko dana kasnije saopštili da ne isključuju mogućnost da su ova dva zločina povezana. Za razliku od ubistva u centru, u istrazi ubistva Čađinovića za sada nema dokaza koji bi doveli do identifikovanja ubice. U Višem državnom tužilaštvu u Podgorici formiran je i predmet protiv NN izvršilaca krivičnog dijela ubistvo na štetu DČ i u toku izviđaja obavljen je uviđaj na licu mjesta. Donijeta naredba o obdukciji tijela kao i naredba za vještačenje svih tragova pronađenih na licu mjesta te zatražena analiza listinga komunikacija, a izvršena vještačenja i druge preduzete radnje, nisu dale rezultate u rasvjetljavanju ovog krivičnog dijela. Po operativnim podacima policije, Čađinović je bio blizak sa barskom kriminalnom grupom koju predvodi Alan Kožar, a koja usko sarađuje sa Škaljerskim klanom, pa se ubistvo Šakovića kao člana Kavačkog klana smatra osvetom.